Predsjednik Francuske Emmanuel Macron u telefonskom razgovoru sa premijerom privremenih kosovskih institucija Albinom Kurtijom istakao je da u kontekstu zahtjeva Kosova za članstvo u Savjetu Evrope Pariz veliki značaj pridaje napretku u uspostavljanju zajednice opština sa srpskom većinom. Kako se navodi u saopštenju kabineta francuskog predsjednika, Macron je podsjetio na nepokolebljivu podršku francuske nezavisnosti i evropskim integracijama Kosova i pozdravio sprovođenje odluke Ustavnog suda Kosova o vraćanju zemljišta manastiru Visoki Dečani. Macron je podvukao značaj koji Francuska u kontekstu zahteva Kosova za članstvo u Savjetu Europe pridaje brzinom i nepovratnom napretku u primjeni zajednice opština sa srpskom većinom. Također izrazio je žaljenje zbog neuspeha glasanja o opozivu gradonačelnika u četiri opštine na severu Kosova i Metohije. Podsjetio je da je i dalje neophodno što pre organizovati nove izbore na kojima će učešće uzeti i srpsko stanovništvo, dodaje se u saopštenju. Prenose mediji.